Fudbalski i opšte sportski spektakl Ulcinski mundijal prijateljstva opravdao je očekivanja ne samo domaće, nego i javnosti iz regiona, a posebno one sportske. Na maloj plaži u nedjelju je svečano otvoreno drugo po redu okupljanje sportskih legendi jugoslovenskog fudbala, koji je ove godine okupio više od 120 sportista, mahom fudbalera, ali i drugih sportova. Događaj je protekao uz brojna prisjećanja na prošla vremena, neke sjajne sportske trenutke koji su obilježili jugoslovenski fudbal, dok su neki od zvijezda ovogodišnjeg mundijala u Ulcinju bili Mirsad Fazlagić, Zoran Moka Slavnić, Dejan Savićević, Stanislav Karasi, Mehmed Baždarević, Damir Čakar, Miloš Đelmaš, Faruk Hadžibegić, Ljubomir Radanović, Bajro Župić, Davor Jozić, Ivan Klasnić i mnogi drugi. Svečani program počeo je nastupima lokalnih folklornih društava i nastupom Elize Margić, dok je zvanični dio otvorio predsjednik opštine Ulcinj Omer Bajraktari. Zaista mi je veliko srce danas da vas vidim opet ovdje u ovom broju, a siguran sam i u većem i u ljepšem izdanju nego prošle godine. Ovo mora biti tradicija Ulcinja i siguran sam da smo mi i tim putem krenuli. Mi ovim manifestacijom povezujemo ono što sam siguran ne može povezati nijedna druga opština u eksiju prostoru. Zato budimo ponosni na ovo i ja sam kao predsjednik opštine zaista ponosan na jednu ekipu na čelu sa Pajom Pepđonovićem, sa Arenom, sa Rezartom i sa Ljoškom i sa svim ostalim koji su danonoćno radili za ovu manifestaciju i ovaj rezultat je rezultat njihovog rada i njihovog srca. Na sjajnoj organizaciji zahvalio se i ministar sporta i mladih Dragoslav Šćekić. Veliko mi je zadovoljstvo što sam danas ovdje sa vama. Poštovani organizatori ovog okupljanja, domaćini i gosti, izuzetno sam počastvovan što sam u ime Ministarstva i Vlade Crne Gore dio ovog veličanstvenog skupa. Biti na ovom mjestu u trenutku okupljanja ovakvih imena iz svijeta sporta i jeste trenutak koji okreće svijetla regionalne sportske scene na Crnu Goru. Gospodinu Pepđonoviću, inicijatoru ovog događaja, ostalim suorganizatorima, kao i brojnim ulcinjskim porodicama koje čine sve da ova manifestacija postane tradicionalna, želim da zahvalim u ime Vlade Crne Gore i Ministarstva sporta i mladih. A onda je otpočela fešta na sceni, na kojoj su istaknuti sportski novinari Nebojša Šofranac i Goran Radević redom prozivali sportske legende, od kojih su neki od njih drugu godinu za redom na ovoj manifestaciji. Događaj je protekao uz brojna prisjećanja na prošla vremena, neke sjajne sportske trenutke koji su obilježili jugoslovenski fudbal. Svi oni obilježili su zlatnu eru jugoslovenskog fudbala, tadašnje reprezentacije, ali i klubova poput Partizana, Crvene zvezde, Rada, Hajduka, Željezničara, Sarajeva, Budućnosti, ali i brojne evropske klubove. Ova slika vam govori više od 1000 riječi. Hvala Pavlu, hvala Ulcinju, hvala Ulcinjani. Pa sigurno da mi je drago što sam danas ovdje i što je jedna lijepa ideja Pavla Pepđonovića. Nadam se će prerasti u jednoj tradiciji. Drago mi je što ponovo vidim da pored fudbalera ima i košarkaša, rukometaša i ljudi iz drugih sportova. Drago mi je jer ipak u nekim vremenima svi smo bili zajedno i borili se pod jednom zastavom. Hvala što ste me pozvali i šta ću reći, ja sam malo djed za ove legende i novije generacije. Od velikih šampiona, velikih igrača koji su ovdje pored mene, pored struktura koje vode ovu zemlju, ja bi uz dozvolu svih njih pozdravio Moku Slavnića koji je tu sa nama, koji je nas sportaša ili legende koji su tu ispred mene isto dovodio do nekih emocija kroz svoj sport. Jedino što ostaje ovdje da ponovim što su svi rekli, ovo što je Ulcinj napravio i svi ljudi koji su učestvovali tu sa Pavletom, postavit ću jednu poruku što je ovaj narod uvijek bio. Narod koji ima moralne vrijednosti, kućni odgoj, ljubav. I to nas je udružilo i nadam se da ćemo s ovoga mjesta krenuti tim putem puni ljubavi. Utisci posjetilaca govore sami za sebe. Na ovaj događaj došle su i brojne novinarske ekipe, gosti iz regiona, navijači klubova, ali i dijaspora. Ovo je nešto van svake, pa ovo je nešto veoma lijepno, što nije niko doživio na ovih prostorima, mi će ne doživjeti.